I'm a boy, yo! Why three as well? Why Oh!
could you then hear it? Dove è la macchina?
吗？Thank you.
Чека, там. О, тебе жерни ото. Валентин. Валентин Тьома из Брия, хора. А да! Yeah.
Thank you.
Johnny, Johnny. Я Johnny, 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 questo bio ha reco un codo. Ah, sì.
Ja na jutra. No. Hodni. Češno su da. Gdje je? Jel u igri? Gdje je? Gdje je? A pravda. Ja, dođi. A te se, to ona je već obja. A nije. Obuku su na treh bijar. Moram. Nije rezervizacija s Parsinom, čac Bosna. Pa za reprezentaciju s Parsinom. Kako će igrati za reprezentaciju s Parsinom? Za reprezentaciju s Parsinom. Aha, jes. Ko, čvrka? Otigo s osom. Gle, sad gledaj. Ja ću otigra, ja sjećam. Ja ovdje, dan ja zastav, dan je opakljena. Sjećam se, smo uleću na teri i dala Kako je sad kod nas? Ko je sad? Ko je sad? Ko je sad? Ko je sad? Ko je sad?
Gdje je ga vidio ovaj 50, kao isto visok ti, njihov. I'm a manager!
Tišina dole! Alo! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Džone, Plav dobio 13. Minuta do trajao.
ima pio. Tako je sigurno naša pobjeda. 3 sekunde do kraja. Bravo!